Povodom nacrta zakona o slobode vjeroispovijesti, danas je održana rasprava u hotelu Premijer s predstavnicima opozicije, medija, civilnog sektora i pojedinih organizacija koji su raspravljali o svrsishodnosti i uopšte odredbama ovoga zakona koji po mnogima temeljno zadire u samo ustrojstvo ne samo Srpske pravoslavne crkve, nego i vjerskih zajednica. O pojedinim skandaloznim odredbama koje predviđaju da visoke vjerske velikodostojnike postavlja sama vlada, kao i da svojina crkve datira u granicama države, razgovaramo sa mitropolitom crnogorsko-primorskim, gospodinom Amfilohijem. Gospodine Amfilohije, možete li nam reći zašto je ovaj nacrt ovog zakona pravno neutemeljen i zbog čega on zadire u samo ustrojstvo Srpske pravoslavne crkve ukratko? Znate, mi smo ovdje u Crnoj Gori, mitropolija Crnogorsko-Primorska i ostale naše eparhije u Crnoj Gori Srpske pravoslavne crkve već duže vremena pokušavali da probudimo javno mnjenje, a u isto vrijeme i da podsjetimo i državu za potrebu donošenja jednog dobrog zakona o crkvama i o vjerskim zajednicama. Imali smo u tom smislu okrugle stolove, nekoliko mahova u kojima su učestvovali najugledniji pravnici sa ovih prostora i predstavnici rimokatoličke crkve. Sjećam se nadbiskup Homajer iz Njemačke, jedan izuzetan, on je sad se upokojio, koji je bio u Baru kad smo imali jedan takav skup. Imali smo ovdje uz učešće i predstavnika države i ovih resornih vladinih organa koji su ovdje učestvovali, upravo da bi pomogli da se takav zakon koji je jedino u Crnoj Gori od ovih državica koje su sad nastale nije donijet i ona do sada je Crna Gora živjela po tom zakonu iz 77. godine, pa čak i njega sa njim manipulišući, jer taj zakon nije predviđao 77. godine registraciju postojećih crkava, vjekovni postojećih crkava, nego samo novoformiranih crkava ili vjerskih zajednica. I u tom smislu do negde 2008. godine niko to nije pitanje pokrenuo. Tek onda kada je Crna Gora proglašena za nezavisnu državu, onda su se oni sjetili da treba u tom pravcu da traže tu registraciju koja je zakonom nije bila predviđena. Predviđena je evo sad upravo tim novokomponovanim nacrtom zakona koji sam po sebi, mi smo tražili i tražimo da se zakon donese, međutim, kao što je običajeno i u Evropi i svuda običajeno, ne možete o nekome donositi zakon ako samoga njega ne uključite da i on učestvuje. Ovdje je zakon diskriminatorski, u većoj mjeri. Apsolutno diskriminatorski. E, to je slučaj ovoga zakona. Ja nisam pravnik, ali sam čovjek što kaže, kako je govorio onaj jedan naš književnik poznati, kaže, ne nosim jaja, ali znam šta su mučkovi. Da. Dakle, ovdje šta je, ovo je prije svega, očevidno, ne znam ko je to pisao, otprilike se pretpostavlja, to je zakon koji neko pisao koji nema pravnu utemeljenost, to je jedno. Drugo, on koji nema pojma šta je to crkva i kakva je uloga crkve i opšte religije kroz svu istoriju čovječanstva i kakva su ustrojstva same crkve. Pošto će se rasprava još malo nastaviti, samo još kratko da vas pitam, kakve mehanizmi uopšte mogu da se preduzmu za zaštitu mitropolije Crnogorsko-Primorske od ovakvog vrlo štetnog dejstva nacrta zakona ako se usvoji? Ne, mi se nadamo da ova javna rasprava koju smo mi se uključili, koja traje tu sad do polovine septembra mjeseca, da će ona pokazati ovom predlagaču ovog nacrta zakona da je apsolutno takav kakav je predložen, da on neprihvatljiv.
i da će biti neophodno da se ovaj nacrt odbaci i da se na jedan normalan način kakav je danas ustaljen u Evropi u donošenju bilo kakvih zakona, pogotovo zakona koje se tiču temeljnih ljudskih prava, a to jest upravo to, da on ne može biti donošen bez saradnje sa onima koji se tiče taj zakon. I nadamo se da će ipak i vlada i resorno ministarstvo ovdje i država Crna Gora shvati da tim putem ona ne može afirmisati sebe i svoj pravni status, pogotovo u trenutku kada ona pledira da ide u Evropsku uniju. Takav jedan zakon u Evropi je nezamisliv. Bio ni do Francuske revolucije, a kamoli posle Francuske revolucije i posle tog razdvajanja crkve i države. Ovde je država Bog i njena pravila, a život i ustrojstvo crkve hiljada godina, ono se podređuje se tim i takvim nekakvim pravnim normama, pisanim od ljudi koji niti znaju šta je crkva, očevidno, koji takođe očevidno ne znaju ni šta je to međunarodno pravo i obezbeđenje ljudskih temeljnih sloboda. Oče, možete li nam reći da li je ovakav udar ne samo na Srpsku pravoslavnu crkvu, već i na druge vjerske zajednice koje su ovdje danas prisutne, predstavnici pojedinih vjerskih zajednica, da li zahtjeva složnost, udruženost i solidarnost svih protiv ovakvog rešenja? Ne samo to, mi ukoliko ovdje naša vlada to ne shvati i ne prihvati, mi ćemo apsolutno tražiti pomoć i suda u Štrasburu i svih evropskih institucija koje će oni morati da uvaže, siguran sam.